الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga braćo i cijenjene sestre, meni zaista zadovoljstvo, čast što sam danas ovdje s vama ovim povodom. Ovaj povod i slične svečanosti mene podsjećaju na jednu arapsku kasidu koja glasi kun muslimen kefake inda nasi fahra. Kaže se u ovoj kasidi, budi musliman i bit ćeš ponosan među ljudima. Budi musliman i to će ti biti veliko bogatstvo kod Allaha na sudnjem danu. Obilježavanje dana šehida, obilježavanje naših pobjeda, sjećanje na našu borbu za slobodu, za svoja prava u ovoj državi, na ovom prostoru, to je nešto što vraća, oživljava, jača naš ponos na nas, na ono što mi jesmo, a u srži našeg identiteta jeste islam. I zato muslimani jesu uvijek bili drugačiji. I u ratu, i u miru. Vidite, mi ne smijemo zaboraviti, evo, kroz naše iskustvo na ovim prostorima, od kako se piše i pamti, kad god su muslimani vladali drugima, bili su pravedni. Nisu nasilje učinili. Nisu zločine činili prema onima koji su savladali, a ne prijatelji u ratu. I obratno, kada god su naši dušmani, dušmani dina i muslimana, zavladali nama, činili su zločine. Činili su nepravdu prema nama. Zašto? Zašto je to tako? Zašto mi to ne činimo? I pored toga što oni stalno nad nama to čini. Zato što smo mi prije svega muslimani i što nas islam odgaja tako. Dakle, budi musliman, Božnja, budi musliman, jer je to glavna crtica tvoga identiteta, tvoga bića. A musliman, svi dobro znamo, znači biti predan Allahu Dželešanu. Predan. Staviti Allaha Dželešanu na prvo mjesto. La ilaha illallah. Da bude moto našeg života. Nema ništa važnije, preče i značajnije od Allaha. To je moto našeg života. Samo sa takvim muslimanima koji su zaista odlučili svjesno da budu muslimani, da se svjesno Allahu predaju, da Allaha stavi na prvo mjesto u svome životu, šta god radili, šta god činili, na kojoj god funkciji bili. Samo s takvima možemo očekivati bolje sutra, možemo napredovati i možemo izgraditi sve što je potrebno, i državu, i institucije, i porodce, i očuvati, i odgojiti bolju generaciju i tako dalje. Šta znači biti predan Allahu? Jedno od osnovnih islamskih pravila u životu na ovome svijetu glasi la ta'ata li mahlukin fi ma'siyati al-khaliq. Nema pokornosti robu u nepokornosti rabbu. Ne može niko koji je musliman, koji je savjestan musliman i Allahu iskreno predan, u bilo kom momentu svoga života poslušati nekog od Allahovih stvorenja kad mu naređuje nešto što je suprotno onome što je Allah Dželešanu naredio. Kada bi se samo ovog pravila držali, nestalo bi nepravde među nama. Na što se ljudi danas žale u našem društvu? Na našu vlast? Da ne upiram nikomu prstom, ili tako? Zašto? Najviše na tu nepravdu, na nepotizam, na korupciju, na lični interes. Ako ti Allah Dželešanuhu nešto zabranjuje, a naređuje tvoj najbliži, pretpostavljeni po bilo kojoj osnovi, u džematu, u firmi, u stranci, naređuje ti da uradiš nešto, a ti znaš da je to haram, da je Allah zabranio. Ako si musliman, nećeš to uraditi. Daćeš prednost Allah, ostaćeš ponosan, možda ćeš biti kažnjen, smijenjen,
ali će to Allah Đelešanu nadoknaditi i na ovom i na onom svijetu. I samo s takvim kadrovima, s takvim istinskim muslimanima možemo ispraviti ovo što se toliko iskrivilo u društvu u kojem živimo. I zato, braćo, biti musliman jeste najveća čast, najveće zadovoljstvo, najveći ponos, i ovi slični događaji koje svakako trebamo njegovati, iz njih pouke izvlačiti, nas u tom smislu jačaju i pomažu da se prisjetimo da smo prije svega muslimani. I ja molim Allaha Đelešanu da nam pomogne da budemo istinski muslimani i da smo čvrsto ubjeđeni da je to najbolji način da steknemo status ponosa, dostojanstva i među muslimanima i nemuslimanima u društvu u kojem živimo, a prije svega zaslužimo Allahu Đelešanu milost i budemo spašeni i na ovom i na budućem svijetu. Amin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.